ti imaš blagodat u srcu. Znate, u krštenju. Imaš blagodat u srcu. Znate, slobodno. Ti si na mreži, razumijete? Umrežen si svetotajinski. Tuđe jesi, takav kakav jesi, ali počni. Gospode, Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj me, grešno. Pomiluj me, grešno. Vježbe. I Gospod će nas podići, pomilovat će nas, znate. Ne odmah, jer ne treba odmah, ali polako kako bude rasveta, usrdnost, vjera, smirenje, znate, doći će do toga. Podići će nas. Oprostit će nam grijehe.